U finalu ovogodišnje Kupa Srbije u rukometu za Pehar će se boriti Spartak Vojput i Vojvodina iz Novog Sada. Biće ovo jedno veliko finale, dva tima koji su u prvenstvu pokazali da su spremni i zasluženo su se našli u finalu. Sportski rečeno, pobednik je ekipa koja bude bolja. Pre polaska na završnicu turnira u Novi Sad, kapiten subotičkog tima Dušan Kosović izneo je svoje viđenje kada je u pitanju ova takmičarska sezona. Biti drugi u državi i biti u završnici Kupa Srbije ogroman je uspeh za ove igrače koji su nosili dres Spartak Vojputa. Ćemo igrati sa ekipom Železničara, ekipom koja ima dugu tradiciju u rukometnom sportu. Nismo imali iluziju ni jednog momenta da činjenica što su oni igrali play-out ove sezone će bitno uticati na kvalitet njihovog izdanja u ovom meču. Mi smo uspeli da se maksimalno skupimo, znali smo da moramo da damo sve što imamo od sebe u ovom momentu i da je to jedini način da možemo da ostvarimo pobedu. U prvom poluvremenu smo uspevali na dosta dobar način da čvrstom odbranom, brzim kontrama i polukontrama rešavamo situaciju na terenu, međutim u drugom poluvremenu su se pojavili određeni problemi, oni su podigli nivo zalaganja u odbrani i jednostavno ušli smo u problem sa realizacijom, međutim ipak na kraju smo pojačali i mi našu odbranu dodatno i ušli su neki golovi u drugom delu drugog poluvremena, tako da smo na kraju ostvarili poprilično sigurnu pobedu. Mi smo iskreno bez treninga jedan duži period. Zbog situacije u klubu koja je veoma loša, verovatno svi znate, finansijske. Tako da je ovo što smo došli i izvukli zadnje to snage da damo maksimum, da pokušamo nešto napravimo. Nismo uspjeli, čestitam ekipi Vojputa na prolazu u finale Kupa. Pre svega bih da čestitam Spartaku na plasmanu u finale. Svaki drugi komentar iz poštovanja prema Spartaku kao ekipi neću da pričam i da komentarišem ovu utakmicu. Najbitnije da je utakmica bila fair i korektna što se tiče igrača. I na kraju jeste bilo uzbudljivo. Ovo je bilo onako dobra rukometna predstava. Mi smo opet došli da tražimo svoju šansu bez obzira na probleme koje smo imali tokom zadnjih 20 dana gdje malo to nismo trenirali. I verovatno je to ostavilo traga u nekim situacijama gdje smo napravili tehničke greške koje su nedopustive. Moram da istaknem da je moja ekipa prvo poluvreme odigrala izuzetno kvalitetno, pogotovo u fazi odbrane. Sama činjenica da smo primili samo 11 golova govori o tome. Međutim, drugo poluvreme smo nastavili sa dobrom igrom odbrani, međutim, golmani su nam bili ispod svakog nivoa. Od 18 upućenih šuteva na go bilo je 16 golova. Ne može niko da održi bilo kakav pozitivan rezultat sa toliko odbrana. Dok na drugoj strani je Zlatanović branio u odnosu na prvo poluvreme izuzetno dobro. Iz tog razloga je rezultat ovakav kakav je. Doveli smo jednog momenta i utakmicu u pitanje. Ali jake ekipe kao što je moja ekipa ipak imaju toliko i volje i snage da ostvare povoljan rezultat koji je inače veliki uspeh za naš klub, za naš grad, za našeg sponzora Vojput. Takmičari plivačkog kluba Spartak nastavljaju se dobrim rezultatima i ove takmičarske sezone. Gost emisije je jedan od trenera plivačkog kluba Spartak, Bojan Race. U prvim minutima trener Race govori o rezultatima koji su ostvareni u Banja Luci. Proteklog vikenda smo bili gosti plivačkog kluba Olimpis Banja Luke, koji je organizovao možda jedno od najjačih takmičenja u regionu. Kao što znate, svake godine mi učestvujemo na tom takmičenju. Napomenuo bi da je učestvovalo naših 16 plivača koji su osvojili 35 medalja.
isplivali su vrlo lepe rezultate, što je dobar znak i pokazatelj za predstojeća vojvođanska i državna prvenstva koja će se održati u julu. Pored obaveza u klubu, dosta izazova ima kada su u pitanju reprezentativne osobe. U narednih mjesec dana naša reprezentacija imaće dosta izazova. Rasta se nada dobrim rezultatima. Uvijek nam je cilj državno i nastupi za reprezentaciju. Mi u našem klubu imamo 4 reprezentativca, od toga troje, odnosno jedan već sada treba da putuje za Baku na olimpijske igre, dvoje plus ovaj jedan što ide u Baku se spremaju za svjetsko prvenstvo i imamo jednog kandidata Zejov koji će biti sada u Tbilisi u Gruziji za mjesec i po dana. Što se tiče kluba, dobro napredujemo, na dobrom smo putu da stvorimo još više reprezentativaca. Kao što znate, mlađe selekcije su na zimskim prvenstvima ostvarivale druga, treća mjesta ekipno, bili smo po broju medalja u samom vrhu. Nadam se da ćemo to isto ostvariti, odnosno nastaviti na letnjim prvenstvima. Očekuju nas sada mnoga probna i kontrolna takmičenja za sve kategorije, tako da mislim da će to sve da ispadne kako treba i po planu. Evo već u nedelju putujemo na pripreme u Banja Luku, tamo ćemo provesti 10 dana i odmah maltene sa priprema putujemo u Baku. Pa očekivanja su vrlo visoka, očekujemo finale, a dalje u finalu je sve moguće. Kvotu dobili smo od Fine, od Lena, pardon, kvotu 9 plivača, ali zbog materijalne situacije u državi kakva jeste, odobrili su nam samo 4, tako da umjesto 3 plivača Spartaka putuje samo 1, odnosno ukupno 4 plivača iz cele Srbije vode. Ovo leto će biti dosta interesantno i veliki broj takmičenja za sve takmičare u klubu Spartak, ali oni su spremni za ono što ih očekuje u narednom periodu. Evo, već sad u subotu sa 60-ak dece putujemo u Novi Sad, ima neki međunarodni miting Zmaj u okviru ovih dana Zmajev igara. Pa dalje idemo, kao što sam rekao, u nedelju na pripreme u Banja Luku. 18. već putujemo u Baku na olimpijske igre. 20. i 21. je trofej Beograda u Beogradu, jedan veliki međunarodni miting koji je u kalendaru Lena. 27. idemo sa mlađim kategorijama u Vrbas na isto takmičenje. 3. i 6. jula, kao što sam rekao, ovdje je prvenstvo Vojvodine na bazenu Dudova šuma. To moram da malo pohvalim Pokrajinski savez plivački. Oni su uspeli da nabave novu elektroniku, tako da će prvi put nova elektronika koju smo gledali prošle godine na Evropskom, koristit ćemo je sada na prvenstvu Vojvodine. Posle toga imamo prvenstvo Srbije 10. do 12. jula za pionire i mlađe pionire, a 18. i 19. jula za sve ostale, znači kadete, juniore, seniori, apsolutno. Dalje, 24. se ide na svetsko prvenstvo u Kazan. To još nije sigurno, imamo jednog ili dva kandidata, opet u zavisnosti od sredstava i potreba, pošto bi trebali da idu samo da popune štafete i od rezultata u Baku vidjet ćemo šta će da bude, ali to je nešto u planu i neka naša želja da odemo na svetsko seniorsko prvenstvo. Posle toga je 27. EJOF u Tbilisi u Gruziji, gdje imamo jednog kandidata. Vidjet ćemo da li će taj kandidat da ispuni normu ili neće. Uglavnom, to ćemo saznati 1. jula kada se kompletira spisak putnika za EJOF u Baku. Posle toga imamo još jedno manje takmičenje u Adi i s time zatvaramo ovu sezonu za 2015. Košarkaški klub Fantastik iz godine u godinu napreduje i ostvaruje zapažene rezultate. Ove takmičarske sezone dve selekcije pomenutog kluba osvojili su prvenstvo u okviru takmičenja Viba Lige. Posjetili smo ih na jednom treningu da se i sami uverimo kako izgledaju njihovi treninzi. Subotički klub postoji 13. godina. Svi ovi dečaci su veoma vredni kako bi ostvarili što bolje rezultate. Pa bilo je naporno cijele sezone, zato što od oktobra u kontinuitetu imamo utakmice, skoro svaki vikend, treniranje svaki dan. Nismo imali skoro slobodnih dana uopšte, tokom cijele godine. Pa ja planiram sad upišem fakultet u Novom Sadu i onda tamo da nađem neki klub ili vidjet ćemo dalje šta će biti.
sigurno da sam ponosna i na njihov uspeh i na trud koji su uložili i na to što vole sport i bave se sportom. Omogućili smo im tako da smo im ustupili salu da treniraju, da vežbaju, da rade, tako da mislim da je to jedan dobra investicija da se investira u decu, u sportu, u njihovo napredovanje, zdravlje i tako dalje. Da negujemo sportski duh i dobro bi bilo da imamo više sportskih terena, posebno i vanjski sportski teren da je više uređen i trudimo se i salu da doteramo koliko treba. Koliko deci treba sporta, mi nemamo dovoljno prostora, ali koliko možemo, toliko im pružamo. Sala je iskorištena i vikendom i svakim danom do kasno uveče. Ova saradnja traje već veoma dugo i pre mene, dakle oni su tu već 13-14 godina kako treniraju, ima i neki drugi sportskih klubova, tako da nema razloga da prekidamo saradnju, posebno kad se nižu uspesi, dakle to je dobro. Ono kao i svaka liga, krenuli smo krajem oktobra, početkom novembra, imali smo 22 utakmice koje smo sve odigrali u Novom Sadu, znači praktično svaku utakmicu smo igrali kao gosti, gde smo sem prve utakmice koju smo izgubili, pošto nismo bili kompletni, sve ostale smo dobili, završili smo ligaški deo na prvom mestu, igrali smo četvrtfinale jednu utakmicu, u polufinale dve utakmice obe dobili i u finalu smo igrali sa ekipom koja je bila drugoplasirana iza nas, gde smo imali dve veoma teške utakmice, prvu smo odigrali dosta slabije, malo i taktički smo podbacili se i izgubili smo dva razlike, znači trebalo nam je u drugoj utakmici tri razlike da bi osvojili zlatnu medalju. E, onda smo se nedelju dana pripremali i opet nismo igrali kompletni kao ni cele sezone, ali smo se taktički pripremili, sve smo ispoštovali što smo se dogovorili, čvrsta odbrana, taktički, i dobili smo 21 razlike na kraju. I došao izraz, znao sam ja od samog starta da smo mi individualno kvalitetni, ali smo u prvoj utakmici totalno podbacili, znači počevši od mene trenera pa preko igrača. E, u drugoj utakmici od početka, od prvog minuta do zadnjeg sve funkcionisalo kako treba i mislim nijednog trenutka pobjeda nije dolazila u pitanje. Bilo je tu ekipa koje su igrale i kvalifikacije za kvalitetnu ligu koje su se takmičale u prvenstvu Vojvodine. Znači, bilo je dobrih ekipa. U našem takmičenju je konkretno bilo 12 ekipa. Od tih 12 ekipa bili su tu, možda smo mi malo odskakali po individualnom kvalitetu, ali tu posle nas ima 3-4 ekipe koje su bukvalno podjednake. I između njih su se podelile ove druge dve medalje, čak je po meni malo iznenađenje da je ta druga ekipa stara uzela bronzanu medalju, a ne defense koji po meni ima možda sa ovim starom koji je uzeo srebrnu medalju, tu su oni podjednaki. Po meni je iznenadilo što su oni ostali bez medalje. Ali to je samo još jedan dokaz da svi igraju košarku, da je lopta okrugla i da isto kao što su se svi čudili što smo mi izgubili prvu utakmicu, ali ja sam rekao, lopta je okrugla, ako ne igraš, bez obzira koliko si kvalitetni, ne možeš da pobediš. Kod nas ima, sad trenutno ima 19 igrača u ovoj ekipi, znači standardno uvek se skida 12, imamo tu saradnju sa OKK Spartakom. E sad, naravno, ambicije su, prošle godine smo sa istom ovom ekipom u 15 osvojili zlato, ove godine smo osvojili zlato, nadam se da ćemo i sledeće godine da osvojimo zlato, da uđemo u borbu u istoj ligi, da uđemo u borbu za medalje. To su uvek ambicije, sad smo ušli u neki kontinuitet osvajanja medalja, pre dve godine smo bili bronzani, sad dve godine za redom zlatni, ja se nadam da se ništa neće promeniti. Vojvođanska liga, Vojvođanska Viba liga, koje sve utakmice igraju u Novom Sadu. Učestvovalo je 12 ekipa. Mi smo na svu sreću zauzeli prvu poziciju. Duga i teška sezona, pošto smo sve utakmice igrali u Novom Sadu, ali na kraju sve to se zaboravlja, samo se uspjeh pamti. Mi smo počeli pripreme u avgustu prošle godine. Liga je krenula u oktobru. Prva utakmica je krenula 7. oktobra, odigrali smo prvo 24 utakmice ligaškog dijela, mi smo zauzeli, imali smo jedan poraz, posle toga smo imali četvrtfinale dvije utakmice, četvrtfinale jednu utakmicu, polufinale dvije utakmice i finale dvije utakmice. Teško je bilo, pogotovo u polufinalu i finalu, pošto su to sve najjače novosadske ekipe. Momci su pokazali karakter,
nijednog trenutka se nisu predavali, sve su ispoštovali što smo radili tokom čitave sezone i na kraju to je dalo rezultat. Pa najveći recept, vjerujte, samo rad. Ovi momci su od avgusta, od 3. augusta do prije 3 dana, znači mukotrpno radili 5 do 6 puta nedeljno, subotom, nedeljom su igrali utakmice, dosta treninga, napornog rada, mnogo svog slobodnog vremena su izdvojili za taj mukotrpan rad i na kraju stvarno da ovo je do sad najveći naš uspjeh ovaj kluba, da sa dvije selekcije budemo prvaci te Vojvođanske Viba lige. Ja mislim da ćemo mi pokušati sad od ove sezone, od oktobra, da organizujemo taj mini basket. Nadam se da će to da uspije, ali u Novom Sadu, vjerujte, ima preko 30-40 klubova, samo govorim za Novi Sad, plus okolina, prema tome tamo je to mnogo jednostavnije izorganizovati. Sa omladinskim košarkaškim klubom Spartak imamo odličnu saradnju. To su moji prijatelji, pogotovo Jovan Sirovina. Mi smo prije 2 godine došli na ideju da jednostavno stavimo sve na stranu što se tiče nekih stvari koje se ranije dešavale. Znači, što se tiče prelazaka iz kluba u klub, neke sujete. Jednostavno, dogovorili smo se da uradimo sve u interesu prvenstveno djece, a onda subotičke košarke. I to je stvarno dalo rezultat. Mi smo to ostvarili tako što na pozicijama gdje je njima trebao neko od mojih igrača, mi smo dali. Oni su nama pozajmili meni u selekcijama gdje sam mislio da mi treba od 1 do 2 igrača i vjerujte da je to takav rezultat dao da smo evo ove godine recimo dominantni bili na teritoriji Vojvodine. To je odlična saradnja i to je, vjerujte, ja sam od 92. godine u Subotici trener i u košarci, da takva saradnja još nije bila. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak sutra 6. maja u sportskom centru u Staroj Pazovi igraju finale Kupa Srbije. Protivnik devojkama Spartaka je beogradski tim LASK Crvena zvezda. Igračice Spartaka i stručni štab svesni su da utakmica neće biti laka, ali sa druge strane žele da ovu takmičarsku sezonu završe sa još jednim peharom. Pa, LASK Crvena zvezda se pokazala kao neugodan protivnik i zaista ekipa koja nam ne leži, tako da očekujem jednu tešku i neizvjesnu utakmicu u samom finalu kupa. Ja sam ranije pričao da je kup takmičenje vrlo specifično takmičenje, da nema pravila, tako da ovu utakmicu ćemo se pripremati kao i za svaku ranije i nadamo se da ćemo doći do tog drugog trofeja u ovoj sezoni. U Dudovoj šumi iza hale sportova održana je manifestacija pod nazivom Javni čas fitnesa i rekreacije. Na jednom mestu svi posetioci mogli su da vide, ali i da vežbaju sa trenerima.